Vodoprivredno društveno preduzeće Srednji Banat iz Renjanina je krajem 2014. godine potpisao ugovore sa javnim preduzećem Direkcija za izgradnju i uređenje grada Zrenjanina za izgradnju radova na crpnoj stanici i Bagreškom kanalu. Zahvaljujući sredstvima koje je grad izdvojio, urađeni su značajni radovi. Crpna stanica Zrenjanin je završena u januaru 2015. godine u potpunosti i puštena u rad. Radi se o jednoj savremenoj opremi elektromašinskoj, jednom i automatizovanom radu crpne stanice koje u mnogome olakšava evakuaciju suvišnih voda sa teritorije ovog dela grada, odnosno evakuaciju suvišnih voda iz Bagreškog kanala. Što se tiče same crpne stanice, ona je kapaciteta kao što je bila 0,5 kubika u sekundi, ali je sa ovom novom opremom obezbeđeno da ona faktički troši duplo manje struje, što je izuzetno pozitivna stvar. Planirano je ugovorom da se urade radovi na čišćenju kanala od ukupnoj dužini od 6,5 km i da se izvedu radovi na 6 objekata na kanalu. To su cevasti propusti koji se nalaze na ukrštanju kanala sa saobraćajnicama i pešačkim stazama. Trenutno su radovi u toku na sređivanju Bagreškog kanala. Do sada je urađeno 4 km izmuljavanja i čišćenja kanala. Gradonačelnik Zrenjanina Čedomir Janjić je obišao radove kako bi se uverio šta je do sada urađeno, za šta su izdvojena značajna finansijska sredstva. Za izmuljavanje je namenjeno 27 miliona dinara, dok je crpna stanica koštala 10 miliona dinara. Sa radovima se postiže veća bezbednost građana od plavljanja područja u blizini kanala.